Ojačanje kapaciteta za saradnju u zaštiti ljudskih i manjinskih prava, to je jedan od prvih projekata koji realizuje Kulturno-informativni centar Bugarske nacionalne manjine Jerma, koji je pre nekoliko meseci otvoren u Pirotu. I o ovom projektu u narednim minutima ja razgovaram sa Natalijom Taškov iz centra Jerma. Natalija, hvala na vremenu za ovaj razgovor. Kulturno-informativni centar Bugarske manjine u Srbiji Jerma u saradnji sa Bugarskom pomoći za razvoj pokrenuo je projekat ojačanje kapaciteta za saradnju u zaštiti ljudskih i manjinskih prava. Ovaj projekat uključuje neprofitne organizacije, lokalne samouprave, kulturne i sportske ustanove i organizacije sa područja Pirotskog okruga i pograničnih područja Sofijskog okruga. Uključeni su takođe i regionalni i lokalni mediji kao internet portali. Što je bitno za ovaj projekat je da su krajnji korisnici građani Pirotskog i Sofijskog okruga. Takođe, Kulturno-informativni centar Bugarske manjine Jerma razvio je saradnju sa Evroregionom Nišava kao i sa udruženjem Pirgus. Ta dva udruženja su saradnici i pratit će svakako razvoj projekta i vrednovati na kraju njegove rezultate. Koliko će trajati ovaj projekat? Ovaj projekat planiran je da traje od marta ove godine do septembra iste godine, znači 6 meseci. Da. I koji su zapravo ciljevi? Eto, sada ste negde i rekli ko je sve uključen i ko će biti uključen u ovaj projekat, a ciljevi projekta su koji? Pa glavni cilj, osnovni cilj ovog projekta je unapređenje kulturne, obrazovne, izdavačke, informativne i sportske saradnje između Republike Srbije i Republike Bugarske. A kao specifične ciljeve možemo izdvojiti jačanje kapaciteta samog Kulturno-informativnog centra Bugarske manjine Jerma kroz izradu akcionog plana prekogranične saradnje, a takođe i poboljšanje saradnje bugarskih i srpskih zvaničnika, nevladinih organizacija kao i drugih zainteresovanih strana u našim zajednicama. I kao još jedan cilj možemo izdvojiti podizanje svesti o istorijskim, kulturnim i turističkim znamenitostima Republike Srbije i Republike Bugarske. Čuli smo dakle ko će sve biti uključeni i ko su zapravo one osnovne ciljne grupe kada je reč o ovom projektu? Pa dakle, napomenula sam da su ciljne grupe nevladine organizacije, organizacije lokalne samouprave, takođe i obrazovne institucije i mladi u regionu. Takođe bitno je uključiti i manjinske grupe u Pirotskom okrugu i na kraju i lokalni i regionalni mediji. Takođe je bitno napomenuti da će ovaj projekat doprineti Agendi 2030, to jest Agendi za održivi razvoj, okupljajući dakle vlade, preduzeća, medije, obrazovne institucije, lokalne nevladine organizacije i kako bi znači poboljšali živote ljudi u graničnim multikulturalnim zajednicama kao što je naša. Znači kroz promo materijal, kroz web sajt i Facebook fan stranicu ćemo promovisati i ciljeve Agende 2030 kao i ciljeve ovog našeg projekta. Pretpostavljam da izrada sajta i ovih aktivnosti na društvenim mrežama da su to samo neke od aktivnosti u sklopu ovog projekta. Da, tako koje je. Koje će biti još organizovane? Recimo, prvo da navedem da je uspešno otvorena zvanično naša kancelarija, prostorije Kulturno-informativnog centra pre 2 meseca, gde je prisustvovao i generalni konzul bugarskog konzulata u Nišu, Dimitar Canev. Biće uskoro organizovana i bilateralna konferencija u cilju, dakle, poboljšanja saradnje bugarskih i srpskih zvaničnika, raznih nevladinih organizacija i drugih strana, znači, koje su zainteresovane za srpsko-bugarsku saradnju.
Da, čuli smo malo čas, ste pomenuli i agendu 2030 koja se odnosi na period do 2030. godine i sada kada govorimo o održivosti ovog projekta, kako će on biti održiv? Šta ste planirali? Pa, svakako izrada akcionalnog plana, izrada web sajta, izrada promo materijala i samo to povezivanje sa drugim nevladinim organizacijama iz Bugarske i Srbije, postižemo taj održivi razvoj, znači održivost razvojnog projekta. I što bih ja navela za kraj, da je najbitnije da mi te kontakte i nakon završetka finansiranja zadržimo, znači nakon što se finansiranje završi, da ti kontakti ostanu aktivni koje smo stekli u toku projekta. Znači, generalno sam kulturno-informativni centar Jerma će nastaviti da ostvaruje svoje ciljeve, da očuva nacionalni identitet, kulturno nasljeđe i jezik bugarske nacionalne manjine, da nastavi da se bori za zaštitu ljudskih i manjinskih prava i također da nastavi da promoviše multikulturalnost i da unapredi saradnju sa svim nacionalnim manjinama u Srbiji. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. Čuli ste dakle, u septembru se završava realizacija ovog projekta, ali iz Kulturno-informativnog centra kažu da će sve ove ciljeve koje ostvare i aktivnosti negovati i u budućnosti.